Kao i u svim zimskim mesecima, tako i u februaru, odnosno martu mesecu, imamo povećani broj poseta sa respiratornim tegobama, velike i male, dece i predškolskog i školskog uzrasta. To je jednostavno tako, to su sezonske bolesti, najčešće u osnovi virusne bolesti. Naši roditelji dobro znaju simptome, temperatura povišena, kašalj, sekrecije iz nosa, grlobolja, i onda se oni nama u velikom broju, nažalost, sada javljaju zato što su u kolektivu, u zatvorenom prostoru, pa se takve bolesti u takvim uslovima veoma lako šire. Aktuelne su respiratorne bolesti, aktuelne su osipne groznice, odnosno ovčije boginje, kako se u narodu zove, odnosno varičela, u predškolskim ustanovama, tako da imamo jako puno posla posljednjih mjesec dana. Isto tako, želeo bih da to smo već nekoliko puta o tome govorili, a ja bih sada ponovo da pozovem sve roditelje čija deca nisu primila MMR vakcinu. Na sreću, nema ih preveliki broj u našoj opštini, za razliku od drugih opština i drugih gradova u Republici Srbiji, ali bih voleo da i oni koji nisu primili vakcinu, a za čega nema medicinskog razloga, imamo nekoliko dece koji iz medicinskih razloga ne mogu da prime vakcinu, ali imamo mnogo veći broj dece koje nisu primila vakcinu, a nemaju medicinski razlog za neprimanje vakcine, želeo bih da pozovem njihove roditelje da budu odgovorni prema svojoj deci i da dođu u dom zdravlja kod svojih izabranih lekara, da dovedu svoju decu i da prime vakcinu protiv morbila, kao što su i oni primili kada su bili deca, njih su njihovi roditelji odveli njihovim lekarima, i isti ti roditelji koji se sada protive vakcinaciji su vakcinisani protiv morbila i oni su zaštićeni od morbila, a njihova deca nisu zaštićena od morbila. Pozivam ih da dovedu svoju decu da ih vakcinišu protiv morbila, kao što su njihovi roditelji zaštitili, tako da i oni zaštite svoju decu. Na sreću, u našoj opštini obuhvat imunizacijom uopšte, a i obuhvat imunizacijom protiv morbila je visok. Mi dalje nemamo taj zaštitni zid od 96% vakcinisanih. Vakcinisano je u zavisnosti od uzrasta od 94 do 95,8%. Ali pozivam roditelje da dođu svojim izabranim lekarima i da se vakcinišu. Roditelji vrlo dobro znaju kada se ta vakcina prima. Prima se sa navršenih godinu dana u prvoj dozi, a druga doza se prima pred polazak u osnovnu školu, odnosno pred polazak u prvi razred osnovne škole, i takva vakcinacija se sprovodi u redovnim uslovima. U slučaju proglašavanja epidemije, nadležni Institut za javno zdravlje, Batut iz Beograda, može da pozove na vanrednu imunizaciju. Na sreću, nismo još u toj situaciji, a ta vanredna imunizacija može da se sprovodi od 6. mjeseca života i onda bi se sprovodila i za sve druge nevakcinisane, a druga doza može da se dobije i mjesec dana nakon prve doze vakcine, i onda se smatra da je osoba potpuno vakcinisana protiv morbila.